Sarajevo džamija je jedna od prvih džamija izgrađenih u Bosni i Hercegovini i prva u Sarajevu. Izgrađena je 1462. godine u čast sultana Mehmeda II. Al-Fatiha, a njenu gradnju finansirao je osnivač Sarajeva Isabeg Ishaković. Prvobitna drvena konstrukcija je izgorjela 1480. godine u pohodu na Sarajevo od strane despota Vuka Grgurevića, koji je došao sa vojskom i popalio Sarajevo. 80 godina poslije, na istom mjestu se ponovo gradi džamija. Gradnju je finansirao Sulejman Veličanstveni, sultan Osmanskog carstva. Graditeljsku cjelinu čine džamija sa natkrivenim ulazom, trijemom i trijemom sa dva trakta natkrivenog kolonadama, unutrašnjim dvorištem sa šadrvanom i turbetom poznatog sarajevskog muftije šejha Ibrahim Efendije Bistrigije. Iznad ulaza u džamiju nalazi se tekst koji govori o jednoj od obnova džamije. Prema Mujezinoviću prepis natpisa glasi: O Bože koji otvaraš svaka vrata, otvori nam najbolja vrata. Godine 1204. po Hidžri, vjerovjesnika kojem pripada veličina i čast. Tokom konzervatorskih radova krajem 80. godina prošlog stoljeća otkrivena su i parcijalno restaurirana četiri sloja zidne dekoracije, i to iz 16., 18. i početka 19. stoljeća. Osmokutna munara, čije šerefe pokriveno stalaktitima, predstavlja jednu od najljepših starih munara u Bosni i Hercegovini. Vrijedni nadgrobni spomenici nastali u razdoblju od 15. do 19. stoljeća nalaze se u mezarju iza džamije. Za par arhaičnih nišana iza mihraba pretpostavlja se da označavaju mezar osnivača Sarajeva Isabega Ishakovića, što do danas nije potvrđeno.